audio stories and books by Teacher Boko and Jovana. Enjoy! Kratka istorija FIFA svetskog prvenstva. Svake 4 godine fudbalski navijači širom sveta okupljaju se na najvećem sportskom događaju, svetskom prvenstvu u fudbalu. Ali kako je počelo? Varijacije fudbala se igraju stotinama godina ili više, ali 1863. godine u Londonu, Engleska, osnovana je Fudbalska asocijacija ili FA, koja je stvorila prva zvanična pravila igre. I tako je rođen fudbal kakav danas poznajemo. Kako se popularnost igre širila, pojavila se potreba za međunarodnim fudbalskim upravnim telom. 1904. godine FIFA ili Međunarodna federacija fudbalskih asocijacija osnovana je u Parizu od strane fudbalskih saveza iz 7 zemalja: Belgije, Danske, Francuske, Holandije, Španije, Švedske i Švajcarske. A 1908. godine fudbal je uvršten kao zvanični sport na olimpijskim igrama. U to vreme to je bio najprestižniji fudbalski turnir na svetu. Tokom godina fudbalska udruženja iz različitih delova sveta pridružila su se FIFA-i, a 1920-ih Jules Rimet, tadašnji predsjednik FIFA, razmišljao je da organizuje međunarodni fudbalski turnir van olimpijskih igara. Prvo zvanično svetsko prvenstvo održano je u Urugvaju 1930. godine sa 13 reprezentacija, 7 iz Južne Amerike, 4 iz Europe i 2 iz Severne Amerike. Urugvaj je bio pobednik. Do sada je održano 21 svetsko prvenstvo u 17 zemalja. Turnir se održava svake 4 godine, osim 1942. i 1946. godine, kada je otkazan zbog Drugog svjetskog rata. Danas na svakom svetskom prvenstvu učestvuju 32 ekipe. Svetsko prvenstvo u Kataru 2022. godine, koje počinje 20. novembra, bit će prvo održano na Bliskom istoku, a očekuje se da će ga gledati 5 milijardi ljudi.